Front protiv Hrvatske srbijanski predsjednik otvorio je na filmskom platnu. Vidjeli smo film, recimo primjer Hotel Rwanda, koji je u potpunosti baziran na iskrivljenim činjenicama, rekao bi čak i lažima, i bio je izvrstan film, dakle izvrstan film koji je dobio i Oscare, što nam govori da se može čak i o stvarima koje su manje ili više točno napraviti dobar film. Ovo je jednostavno u suštini loš film. Iako nije dobila Oscara, nego Korpu, Dara iz Jasenovca premijerno je prikazana na RTS-u. A Hrvatska informativna novinska agencija spektakularno je objavila da je taj uradak pogledalo više od 2,5 milijuna Srba. Film ima, kažem, višeslojni problem. Ne mogu reći da su to greške. Stavio sam u recenziji koju sam napisao greške pod navodnike, jer nekako, kažem, opet vjerujem da su to jednostavno loše namjere samoga filmaša. Dakle, onda je tipično neke povijesne pogreške, uzvikivanje za dom spremni po školama sa časnim sestrama, što definitivno nije nekakva situacija koja se događala u povijesti. Onda, recimo, primjer nacističke zastave koje su jako uočljive, a isto tako nisu bile dio narativa u to vrijeme, što možemo reći onda da je jednostavno filmaš koji je radio projekt je imao političku poruku. Ono što me najviše zabrinulo su nekakva dva govora, čini mi se, razgovor između ustaškog oficira i njemačkog oficira i nešto kasnije razgovor, odnosno govor, čini mi se, Maksa Luburića, ako se ne varam, u kojem onako prilično prozirno, rekao bi kvazi suptilno, spominje neke buduće događanja, gleda u budućnost, što je, evo, recimo, nekako usporedba sa američkim filmovima o holokaustu. Ja mislim da je nezamislivo da u jednom takvom filmu se današnji Njemci okrivljuje za nekakve grijehe očeva, što je ovdje više puta se pokušao suptilno progurati, kažem, suptilno, pod navodnicima prozirno dosta. Za ratno-huškački i jeftini propagandni pamflet Vučić i Dodik izdvojili su već više od 5 milijuna eura, a jedina mu je funkcija povezati ustaše s današnjom Hrvatskom, kompromitirati katoličku crkvu i spriječiti beatifikaciju blaženog Alojzija Stepinca. Uspostavio dijalog sa Vatikanom i ubedio papu Franju da Stepinac nije svetac. I dok Vučić u miru nastoji Srbima nadoknaditi ono što su izgubili u ratu, anemična Plenkovićeva vlast šuti i brižno čuva parlamentarnu većinu, koju osiguravaju Milorad Pupovac, Boris Milošević i Vojislav Stanimirović. Ako je nekome forte političkog argumenta borba protiv, kako oni kažu, hrvatsko-srpske trgovačke koalicije, onda to znači da imamo aktere u Hrvatskoj političke koji su a priori protiv toga. Ajde, Milorad. Ne postoji praksa, ne postoji zakonski okvir po kojem bi kokarda koju nose sljedbenici četničkog pokreta bila sankcionirana u našoj zemlji. Krenulo te danas, Milorade. Ne postoji. Srbi najavljuju čak i emitiranje serijala Dara iz Jasenovca. Kusturica na sličnu temu snima još jedan igrani film, dok će u drugom beogradska kinematografija obraditi Oluju kao zločinački poduhvat. Ne bi me uopće čudilo kad bi snimali i nastavak filma gdje bi se, ne znam, pokazivala neke situacije iz 90-ih, dakle onda bi se praktički u potpunosti taj redatelj razgolitio svoje skrivene namjere.